Thank you.
sa borba, sa zadnjeve plavi kuro, sa čijem zlatnjer iz Rusije. Mirok koji spava i da... Mirok koji spava i da... Naredni meč na Vigua, peti po redu lag, 60 kg na Vigua. Vičitak je Turska, dal je do Olivo Burbe Vizor, uzmenik stan. Thank you.
Četvrta borba pobedio Cornell Blue Village on USA.